Na šalterima pošte i dostavom novca na kućne adrese u ponedeljak 10. juna počeće isplata prvog dela majskih penzija. Svoje primanja sa tekućih računa na šalterima poslovnih banaka penzioneri će moći da podignu dan kasnije, utorak 11. juna, piše u saopštenju PIO fonda. Dinar će u ponedeljak 10. juna oslabiti za 0,1% prema evru i zvanični srednji kurs bit će 117,97 dinara za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Srbije saopštilo je da u skladu sa svojim nadležnostima posvećuje posebnu pažnju zbrinjavanju ugroženih kategorija migranata i tražalaca azila, a pre svega maloletnih migranata bez pratnje. U saopštenju ministarstva ističe se da je Srbija prva zemlja u regionu koja je detaljno uredila ovo pitanje na najadekvatniji način kada je ministar Zoran Đorđević u aprilu 2018. godine doneo instrukciju o načinu postupanja Centra za socijalni rad, organa starateljstva u realizaciji smeštaja maloletnih migranata izbeglica bez pratnje, prenosi Tanjug. Poljoprivrednom dobru Zaječar, AD Zaječar, potrebni radnici za rad u hladnjači za voće i berbu višanja u potezu Trnavac. Zainteresovani mogu se lično prijaviti u poljoprivrednom dobru radnim danima od 8 do 14 sati. Sa sobom moraju da ponesu važeću ličnu kartu zbog evidentiranja i dobijanja identifikacionog broja, a sve u cilju radnog angažovanja sezonskih radnika u poljoprivredi. Izbegla lica mogu se prijaviti sa dostavom EDV broja iza tog od Policijske uprave Zaječar. Naknadno će se objaviti početak rada, stoji u saopštenju poljoprivrednog dobra Zaječar. Na kasnoantičkom lokalitetu Felix Romulijana večeras će biti organizovan Tango Weekend. Biće to plesno večer revilnog karaktera sa DJ-em koji će trajati od 20 sati do 1 sat i 30 minuta. Nastupit će plesači iz više gradova Srbije, Novog Sada, Niša, Leskovca, Aleksinca, Trstenika, Kruševca, Kraljeva, Zaječara. U Zaječarskom teatru u utorak 11. juna biće izvedena prva repriza predstave Đelem Đelem po tekstu i u režiji Žora Ivanova iz Bugarske. Igraju članovi društva Roma Zaječar, Miljan Rašić, Irena Rašić, Jovana Rašić, David Georgijev i Anđela Toskić i glumci amateri Darko Krđalić, Darko Nikolić i Ivana Milošević. Nastupit će članovi folklorne sekcije društva Roma Zaječar, Milan Petrović, Mira Petrović, Dejan Nikolić, Zorica Petrović, Dejan Azirović, Maja Azirović i Vanesa Vasić. Premijerno izvođenje predstave Đelem Đelem 10. maja zaječarska publika je odlično prihvatila. U pitanju je dramsko-lutkarska komedija o životu romske čerge koja obiluje autentičnom romskom muzikom, pesmom i igrom. Ovo je jedinstven primjer u Srbiji da pripadnici romske populacije rade predstavu u profesionalnom pozorištu. Početak predstave je u 20 sati, a cena karte je 200 dinara. Sutra Timok će na svom terenu ugostiti Svrljig. Utakmica će biti odigrana u okviru 30. kola zone Istok, a početak je u 17 sati i 30 minuta. U Zaječaru danas sunčano i toplo vreme, najviša dnevna temperatura 31 stepen.